Počinju vesti radio televizije Stara Pazova. U sedištu Ujedinjenih nacija u Njujorku stalna misija Srbije pri Ujedinjenim nacijama organizovala je prijem Srbija izvan budućnosti kojim je svetskim zvaničnicima predstavila predstojeću izložbu Expo 2027, ali i sve što Srbija nudi kada su u pitanju znanje, nauka, inovacije i tehnološki razvoj. Na prijemu je govorio predsjednik Srbije Aleksandar Vučić koji je istakao da je Srbija zemlja koja ekonomski najbrže raste uz razvoj informacionih tehnologija, a želi da prednjači i u razvoju veštačkih inteligencija i u biotehnologijama. Obraćajući se zvanicama, Vučić je primetio da svi govore o ratovima i onome što će se desiti u budućnosti, ali niko ne govori o lepim stvarima. Ministarka pravde Maja Popović izjavila je danas da su pooštrene kazne za krivična dela nasilja u porodici i da njeno ministarstvo izuzetno odgovorno radi na pooštravanju krivičnih sankcija kako bi one odvratile buduće izvršioce krivičnih dela, posebno u toj oblasti. Za osnovni oblik krivičnog dela nasilja u porodici predloženo je da se pooštre i propišu kazne zatvora u rasponu od 6 mjeseci do 5 godina, umjesto kazne zatvora od 3 mjeseca do 3 godine koja je sada propisana. Predloženo je pooštravanje i propisivanje kazne zatvora u rasponu od 1 do 10 godina za krivično delo nasilja u porodici koje je izvršeno korišćenjem oružja, opasnog oruđa ili drugog sredstva koje je podobno da telo teško povredi, dok je sada propisana kazna u rasponu od 6 mjeseci do 5 godina, navela je ministarka. Dan žrtava fašizma u Surduku u organizaciji Subnora opštine Stara Pazova obeležen je danas svečanom ceremonijom povodom 81. godine od tragične noći između 26. i 27. septembra 1943. godine kada su nemačke i ustaške snage upale u selo i streljale 100 stanovnika. Ceremonija je započela intoniranjem himne Republike Srbije, svečane pesme Subnora Republike Srbije i minutom ćutanja. Venci su položeni na spomenik u centru sela kao i na spomenik ispred crkve prenosa moštiju Svetog Nikole. Sutra o 19 časova održat će se humanitarna svirka pazovačkih bendova. Ulaz će biti slobodan, ali će svirka imati humanitarni karakter jer će umjesto bakšiša muzičarima svi ljudi dobre volje imati priliku da ostave prilog za bolesnu decu iz naše opštine. Novac prikuplja udruženje Zagrli srcem Nikola Vulinović. Na trgu u Staroj Pazovi nastupit će mladi surferi, ali i legende pazovačke muzičke scene Kolosi, kao i čuveni bend Beverly Hills, koji će izaći pred publiku nakon više od 2 decenije. Konjički klub Konversanu iz Surduka 29. septembra, odnosno u nedelju, organizuje tradicionalno takmičenje paradnih konjičkih zaprega od 12 časova na terenima fudbalskog kluba Borac u Surduku. Manifestacija okuplja više od 100 takmičara sa teritorije cele Republike Srbije, kao i veliki broj gostiju i posetilaca. Ovo je jedna od najmasovnijih fijekerijada u čitavoj Vojvodini. Ovogodišnji događaj uveličaće folklorni ansambl KUD Branko Marković, kao i tamburaški orkestar Dema Miro. Generalni pokrovitelj je opština Stara Pazova. Stigli smo i do informacija iz sporta. Sutra startuje nova košarkaška sezona druge muške lige Srbije. Košarkaši Dunava kao domaćini otvaraju sezonu protiv ekipe Zdravlja iz Leskovca. Utakmica će biti odigrana u Hali Parku u Staroj Pazovi sa početkom od 19 časova. Iz kluba pozivaju sve navijače Dunava da dođu u što većem broju i podrže naš tim u borbi za prve bodove u novoj sezoni. A za vikend staropazovački klubovi igraju utakmice 7. kola. U okviru Srpske lige grupa Vojvodina Podunavac u nedelju dočekuje Slogu iz Čonoplje, dok Omladinac gostuje u Divošu, gde će snagu odmeriti sa Hajdukom. U okviru Vojvođanske lige grupa Jug Radnički u subotu dočekuje Šumar iz Ogara. Jadran u nedelju gostuje ekipi TSK u Temerinu, Dunav dočekuje Slogu iz Temerina, a Jedinstvo će u Rumenki igrati protiv istoimene ekipe. U okviru Sremske lige Sremac iz Vojke u nedelju gostuje u Laćarku. Sve utakmice počinju u 16:30. Prvog
prvog dana vikenda ujutru i prepodne u Bačkoj, a do kraja dana postepeno i u ostalim krajevima Vojvodine, ali i zapadne, jugozapadne i centralne Srbije na oblačenje sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Najniža temperatura od 11 do 19, a najviše od 22 do 32 stepena. Bile su ovo vesti. Hvala vam na pažnji i prijatan vikend.